Toma uma mão agora daqui. Mas não está a ver se capi, não estou agora. Pode ser capi, não é capi. Da, da, jako, pomalo promenim. Baš to, ti je lijepo ti sve. Hvala. I nećemo da razčešljavamo, ali ćemo sami da razčešljavamo. Lepo za pretres da mi stoji. Da, dobro je mi za, baš dobro. Makaronica. E, kapit ću samo na, na to. Na moju, da. Da šiške te. Majko, moja ti stavi. Znači, otišao u izolaciju, a, Miljana? E, nagli se zabacaj malo glavu nazad. To, ćao.